Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Poslednji neradni dan ovogodišnjeg praznika doneće pojačan saobraćaj na autoputevima, na naplatnim rampama, na pojedinim graničnim prelazima, prilazima većih gradova, ali i na svim onim putevima koji vode sa skijališta, vikend naselja i ostalih omiljenih destinacija na kojima naši građani provode svoje praznične slobodne dane. Lepo vreme i za ovo doba godine, sem lakše vožnje i dobre prohodnosti puteva, donosi i pojačan saobraćaj, a koji je karakterističan po češćim zastojima, usporenom vožnjom, saobraćenim nezgodama, a zbog toga danas, a posebno u popodnevnim satima, prilagodite način vožnje većem broju vozila. Javno preduzeće Putevi Srbije rade pojačanim kapacitetom na naplatnim stanicama kako bi ubrzali protok vozila i smanjili vreme zadržavanja, ali ujedno i podsjećaju da najbrži prolazak kroz naplatne rampe omogućava elektronska naplata putarine. Savetuju veću opreznost u vožnji sa prilagođenom brzinom na deonicama gde su započeti radovi zbog usporenog odvijanja saobraćaja. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, u zoni petlje Pakovraće zbog radova na izgradnji autoputa E763 Miloš Veliki izmenjen je režim saobraćaja na deonici Čačak-Požeg. U zoni radova ograničena je brzina kretanja, a u toku je rekonstrukcija čeone naplatne stanice Stara Pazova u smeru ka Beogradu. Podsećamo i na radove koji se izvode u sklopu izgradnje obilaznice oko Novog Pazara, a na magistralnom putu Merošina-Prokuplje izvode se radovi pod saobraćajem uz povremeno zauzeće jedne trake. U cilju bržeg prolaska i kraćeg zadržavanja na graničnim prelazima sa Mađarskom i rasterećenja Horgoša i Kelebije, iz Uprave granične policije podsjećaju da prelaz Bački Vinogradi radi od 7 do 22 sata, dok je prelaz Bajmok otvoren od 7 do ponoći. Danas i u narednim danima treba očekivati promenljivo vreme zadržavanja na pojedinim prelazima, a na našim putničkim terminalima trenutno nema zadržavanja. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.